Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan Kristijanu Hanžiću, koji slavi 22 godine. Žele mu Mislav, Mateja, ja Mario i moj prijatelj Slaven. Sretan rođendan u Mislavu, Mislavu Hanžiću, koji slavi 22 godine. Žele mu prijatelj Slaven i prijatelj Mario. I prijatelji Mislav, Mateja, eto ga, kao što sam rekao, i ujedno, dragi Kristijane, uz rođendan ti želimo i sretne blagdane, čestit Božić i novu 2023. godinu. Od srca ti želimo, tako da uživaj i u rođendanskom danu i u blagdanskim danima. Neka te prati ljubav, sreća, mir, blagostanje, blagdanska radost i sreća, rođendanska radost i sreća. Uživaj i sretno živio. Što se tiče